Tuzla je jedini grad u Evropi koji ima slana jezera i jedini grad na svijetu čija se slana jezera, kupališta i plaža nalaze u centru grada. Tuzla je na taj način sada već davne 2003. godine promijenila imidž Rudarsko-energetskog centra Bosne i Hercegovine i postala značajna turistička destinacija. Na ovom mjestu 17 metara grad potonuo. Trebalo je tačka preokreta. Tačka preokreta je bila na današnji dan prije 15 godina, 18. jula 2003. godine, u 17 sati. Drugo slano jezero otvoreno je 2009. a treće 2012. godine, a ovaj kompleks tokom ljeta posjeti na hiljade turista, kako iz naše i okolnih zemalja, tako i iz svijeta. Do danas ih je bilo skoro 4 miliona. Tuzla u potpunosti promijenila svoj imidž tokom ljeta, jer postala je turistička destinacija u pravom smislu riječi. Najbolja je prošla godina, zato koja je bila najuspješnija od 2003. godine izgradnje Panonike. U sklopu kompleksa Panonskih jezera u Tuzli su i slani slapovi, arheološki park, muzej, fitness centar kao i sportski tereni. 154 km od moje kuće do ovdje se smestim. Tako da to je i blizu i nisu ni velike cene. Ali ovo je ovdje moja, što kaže, pravo lokacija od prvog dana. Ja mislim da ga nema ovog što se tiče Panonskih jezera i kupanja i ljetovanja ovdje, da ga nema duže od mene. Svaki dan to koristim. Ja sam oduševljena kompleksom Panonskih jezera. Samo prvu godinu dana nisam, malo sam bila skeptična po pitanju, kad je tad je bilo tek prvo jezero napravljeno i otad svake godine redovno dolazim u ljetnoj sezoni. Daljnji turistički razvoj u Tuzli je dio opće planirane strategije razvoja regije i predstavlja projekat koji će živjeti narednih godina.